MUP je saopštio da je u Kragujevcu uhapšen D.B. star 55 godina iz Kragujevca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično djelo ubistvo. Sumnja se da je on noćas došao u porodičnu kuću 52-godišnjeg muškarca u okolini Knića i da mu je nakon svađe i tuče nožem zadao više uboda u glavu i telo. Muškarac je od zadobijenih povreda preminuo na licu mesta, navodi se u saopštenju MUP-a. Kako se nezvanično saznaje, D.B. je navodno kod Z.T. u selo Čestin došao sa pastorkom 15 godina. Počeli su da se svađaju, pa je D.B. potegao nož i ubadao Z.T. po gornjem delu tela i glavi. D.B. je navodno došao da pokuša da vrati nevenčanu suprugu, majku dečaka, koja tu živi sa drugim muškarcem. Istraga je u toku, a osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden u više javno tužilaštvo u Kragujevcu.